Bojića. Ipak će Bojić igrati verovatno bliže desnoj aut liniji, dok će Zukić. Stojković odmah iz prve tamo ka Bojiću. Prolazimo iza leđa Bjeković. Bojić vrlo lepo ovo odigrava za Bjeković. Bojić. Drinčić. Drinčić nema ofsajda. Zukić ide napred. Vukadinović. Ovo je Bojić. Bojić, sada Bjeković, vraća na lopta za Zukić. Gledamo drugačiju sliku na terenu u drugom poluvremenu. Vojvodina se možda i svesno donekle povukla. Odličan Bralić, pa onda lepo petom za Bojića. Zukić, Bjeković, Drinčić. Kombinuje sa Bojićem, Mrkajić na granici. Đorđević ka Vukadinoviću. Stajić, Jovanović, Aleksić, Krneta, Protić i Đorđević. Već u četvrtom minutu videli smo prvu načine na koji je Inđija selektirala ovu ekipu, ali da vidimo imali nešto od ovog napre kao desnog beka. Sa uspehom je igrao na toj poziciji u subotičkom Spartaku na početku karijere u Vojvodini. Čović, lepo do Bojića. Gemović je svež, odmoran. Znamo da je Đorđević. Gemović. Mrkajić. Nije toliko efikasno u posljednje vreme koliko se može očekuje od napadača, ali... Bojić. Mitošević. Bojić. Okrenuo se Bojić, čujete sa klupe Radnika, verujem, bez faula. Prekršaja. Čović. Bojić. Dobro se kreće Zukić. Fudbaleri domaće ekipe. Bojić do Čovića. Isprečio se Jevremović. Bojić.
Prolazi lopta ispod noge Čoviću. Pišević sa leđa Lukovića, ali sudija Milanović se nije oglasio. Sada lopta kod Stojkovića. Malo jači pas je to Čović. Breši Rušević. Čović je ispravio svoju grešku. Drinčić. Gemović.